Crveno-beli ili plavi dres? Plavi dres. Sarme ili punjene paprike? Sarme. Kafa ili čaj? Čaj. Superliga ili Kup Srbije? Superliga. Jokić ili Dončić? Jokić. Messi ili Ronaldo? Messi. Omiljeni fudbaler? Neymar. Omiljena pesma? Ima ih mnogo, ali ajde od Aleksandre Prijević je dam. Najdraži gol? Sa prošle utakmice protiv Užica, sad na pripremama. Jedan jedini za prvi tim.